Ruske trupe zauzele su naselje Andrejevku kod Bahmuta, saopštilo Ministarstvo odbrane Ruske federacije. Podsjetimo, Andrejevku su ukrajinske snage zauzele tokom kontrofanzive 2023. godine u okviru operacije za opkoljavanje Bahmuta. Tokom napada na bočne delove grada, ruske snage su tokom istog napada izgubile i Kleščevku, koje su juče također povratile. Pozicione borbe u samom naselju trajale su skoro godinu dana, a ono je opet pod ruskom kontrolom. Kako javlja Rusko ministarstvo odbrane, jedinice grupe trupa Jug poboljšale su situaciju duž linije fronta i razbili ljudstvo i opremu 57. mehanizovane brigade oružanih snaga Ukrajine, 105. i 118. brigade u rejonima naselja Konstantinovka, Razdolovka i Časov Jar. Ruske snage tvrde da je Ukrajina izgubila više od 490 vojnika, dva borbena oklopna vozila, 4 automobila, samohodni top M109 Paladin iz SAD-a, top Gyatsis B, 4 haubice D20 kao i britanski top L119.